Jedna od najvažnijih odluka na 11. sednici Skupštine opštine Raška koju su usvojili odbornici je predlog odluke o prvom rebalansu budžeta za 2021. godinu. Miladija Milivojević, šef odseka za finansije u obrazloženju lokalnim odbornicima, istakla je da su ukupna sredstva koje će biti na raspolaganju direktnim i indirektnim korisnicima u odnosu na prvobitnu projekciju veća za 41 milion. O prevashodnom razlogu zašto se baš sada radio rebalans istakla je. Obezbeđivanje sredstava za energetsku efikasnost, vi ste svi u medijima upoznati da jedan deo tog projekta finansira Republika, a opština kako bi učestvovala, odnosno aplicirala u dobijanju sredstava, trebala da obezbedi i sopstvena sredstva koja iznose 10 miliona, znači radi se o sanaciji stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova. Još jedan od razloga jeste projekat rekonstrukcije kotlarnice u osnovnoj školi Raška u iznosu od 29 miliona i finansira se iz budžeta opštine Raška. Znači morali smo obezbediti sredstva što pre kako bi se rekonstrukcija završila do početka grejne sezone. Takođe, rebalansom su povećane i mase za plate i radi se znači isključivo o zakonskom povećanju, ono što je odobrila vlada Republike Srbije. I između ostalog, kao i uvek, potreba da se na projektima i kod korisnika izvrši preraspodela troškova. Ukupan budžet prvog rebalansa iznosi 1.638 miliona i povećan je za 41 milion. Budžetski prihodi iznose 1.465 miliona, smanjeni su za 19 miliona, ostali prihodi 172 miliona i povećani su za 60 miliona. Sopstveni su ostali isti u iznosu od 500.000 dinara i radi se o turističkoj organizaciji za obavljanje agencijskih poslova, znači taj iznos se ne menja. Utvrđenim rezultatom imamo deficit od 119 miliona i on se kao i uvek, znači, odnosi na preneta neutrošena sredstva iz 2020. godine. Ta preneta sredstva se moraju po zakonu rasporediti na troškove, odnosno na rashode za šta će se trošiti. Raspoređena su na sledeći način, znači 18 miliona su namenska sredstva koje su prenete iz prošle godine i nalaze se na podračunima i projektima, to su bolovanje, podračun COVID, UNOPS, odnosi se na projekat kanalizacije Trnavske reke, geoinformacijalnog sistema, projekat Pokreni se, starenje u inkluzivnom društvu, godine inkluzije i zapošljavanja i SIPRU projekat. Znači, to su isključivo namenska sredstva i radi se o projektima i o donatorskim, uglavnom o donatorskim sredstvima. Iznos od 101 milion rasporedili smo na uređenje građevinskog zemljišta u iznosu od 50 miliona, na javnu rasvetu 47 i na projekat geoinformacijalnog sistema 3 miliona. Što se tiče prihoda, bilo je korekcije na određenim stavkama, pre svega porezu na dohodak. On je povećan za 110 miliona, a u okviru njega porez na prihod od samostalnih delatnosti. Svi vrlo dobro znamo da je prošle godine vlada Republike Srbije pomogla privrednicima Srbije za ublažavanje posledica izazvanih COVID-om. Znači, prošle godine je bila dilema da li ta sredstva pripadaju poslodavcu ili se trebaju isplatiti kao plate. Neki su radili na jedan način, neki na drugi. Znači, svaki poslodavac koji je isplatio taj dobijeni iznos od Republike, koji je isplatio kao platu, nije bio u obavezi do 20. prosto ga je Republika oslobodila te obaveze, nije bio u obavezi da isplati poreze i doprinose, a sada je, opet po nalogu ministarstva, dužan da uplati poreze i doprinose, tako da se nama iz tog razloga povećao prihod. I morali smo, naravno, da odradimo korekciju. Porez na imovinu povećan je za 53 miliona. Postoji prihodne stavke koje su smanjene, ali i rashodi koji su povećani. Smanjen prihod od prodaje dobara i usluga, to se radi o prihod od zakupa građevinskog zemljišta. Zbog izmene zakona o javnoj svojini, nekada je zemljište moglo samo da se izda u zakup na 99 godina, međutim sad i moralo se planirati na, znači, klasi 7, a sada, zbog izmena zakonskih odredbi, zemljište može da se prodaje i planira se na drugom kontu. Znači, praktično,
realno i jeste smanjen za 150 miliona i a deo je izvršen, za deo je izvršena preraspodela na drugoj klasi. Rashodi su povećani kod plata, već sam rekla zbog zakonskog povećanja plata, uslugama po ugovoru, uglavnom se povećanja odnose na projekte. Subvencije su povećane, već sam rekla da se radi o energetskoj efikasnosti. Zgrade, građevinski objekti, tu imamo povećanje od 13 miliona, znači u principu je na nekim pozicijama su smanjeni, iznos je na nekim povećani, ali u principu se povećanje na zgradama i objektima odrazilo zbog rekonstrukcije kod osnovne škole, kod kotlarnice osnovne škole Raška. Smanjenja su vidljiva i na socijalnim davanjima, tekućim popravkama i preraspodeli kod subvencija namenjenim za ruralni razvoj turizma, dok sami korisnici, što je najvažnije, nisu povećavali svoje odobrene kvote odlukom o budžetu osim kod povećanja plata, ali je sve bilo u okviru zakonskih odredbi, zaključila je Miladija Milivojević.